Vladimir Putin je od nacionalne vojne industrije Ministarstva odbrane Ruske federacije zatražio narednih godina formiranje najmanje 3 aviopuka opremljena lovcima bombarderima 5. generacije Su-57. Otkrio je da će u najskorije vreme biti potpisan ugovor za proizvodnju i isporuku 76 takvih borbenih mašina. Naglasio je pritom da su Su-57 bez premca u svetu jer imaju mogućnosti koje avioni konkurenti nemaju. To su savremene letelice koje će presudno uticati na borbeni potencijal naše avijacije u narednim decenijama. Važno je da dalje razvijamo svoju vojnu avijaciju. Prvih 12 serijskih proizvedenih Su-57 pojavit će se tokom 2019. Za te avione su karakteristične visoke manevarske mogućnosti, mala primetnost i najsavremenija avionika. Svojevrsna reklama Su-57 je i to kako je Putin doleteo u Ahtubinsk, u kojem se upoznao sa serijski proizvedenim borbenim avionima i oružjima na kojima se u Rusiji trenutno radi, jer kada se Putinov predsjednički avion na kojem piše Rosija približio Ahtubinsku, u susret mu je stiglo 6 Su-57 i pratilo ga do trenutka sletanja. Cilj šefa Ruske države bio je centar vazdušno-kosmičkih snaga Ruske federacije za testiranja nove tehnike. I poseta tom centru je bila reklama Su-57, za koje je zainteresovano nekoliko ozbiljnih zemalja. Kineski medijski portal Milnevsina je impresioniran novim ruskim višenamenskim lovačkim avionom 5. generacije Su-57, koji je u stanju da američku vojnu tehniku pretvori u gomilu đubreta zahvaljujući svom ultrasavremenom mikrotalasnom fotonskom radaru. Osnovna karakteristika ovih radara su njegove izuzetno male dimenzije, ukupna težina u znatno veći radijus efikasnog dejstva. Naime, radari ovog tipa su u stanju da prikažu siluetu neprijateljskog aviona u daleko većoj rezoluciji, čak i do 10 puta više u odnosu na klasične radare. Kineski novinari su ovaj radar nazvali začetnikom nove ere u razvoju vojne tehnike. Radar je u potpunosti otporan na elektronsko ometanje. Njegova glavna prednost je mogućnost integracije radara u obliku tanke ploče koja se može montirati na telo aviona. U martu mesecu ove godine američki internet portal The National Interest uporedio je ruske avione Su-57 sa američkim analogom F-35. Eksperti su došli do zaključka da je ruski avion bolji kada su u pitanju eksploatacione karakteristike, maksimalna brzina, manevrabilnost i dolet. Su-57 je ruski višenamenski borbeni avion 5. generacije kojeg su razvili vazduhoplovni inženjeri Suhoj. On je namenjen izvršenju ogromnog spektra zadataka koji se mogu postaviti ispred jedne vazduhoplovne borbene platforme, kao što je ostvarivanje apsolutne vazdušne prevlasti iznad teritorije na kojoj se izvode aktivna borbena dejstva, uništavanje najrazličitijih kopnenih ciljeva i površinskih brodova koji su ojačani savremenim protivvazduhoplovnim borbenim sredstvima, operacija izviđanja i nadzora vazdušnog prostora na velikim udaljenostima, uništavanje komandne infrastrukture neprijatelja itd. Ove godine se očekuje da prvi avioni ovog tipa uđu u operativno naoružanje ruske armije, tačnije njenih vazduhoplovnih kosmičkih snaga.